sve se glasnije priča o novom udaru na džepove građana Bosne i Hercegovine, poskupljenju struje od juna mjeseca, a kako bi elektroprivreda opstala i sanirala gubitke od oko 140 miliona maraka. Iako se u javnosti govori o poskupljenju od 10%, iz resornog ministarstva tvrde da se radi o uvođenju metoda uštede. Namjera je, kažu, smanjiti potrošnju električne energije koja se troši bez ograničenja. Da u narednom periodu razmatra mogućnost da onim građanima i drugim potrošačima koji iznad prosječno i nepotrebno troše električnu energiju i poveća cijenu električne energije. Tvrde da bi za one koji kontrolišu potrošnju električne energije računi trebali biti isti. Elektroprivreda, tako kažu, daje prednost modelu blok tarife prije nego poskupljenju. Pokušavamo iznaći model da građani koji štede, da kažem, oni koji troše do 300 kW, da budem precizniji, do 286, jel, koja je trenutno neka granica, da tim građanima ne bi trebalo doći uopće do poskupljenja. Dok će moguće povećanje cijena električne energije za domaćinstva biti novi udar na džep stanovništva, privrednicima to nije ništa novo. Elektroprivreda im cijenu povećava iz godine u godinu za oko 20%, na koliko ih je vlada federacije ograničila. U Udruženju poslodavaca federacije su obavili razgovore sa nadležnima, te se nadaju da za privredu ove godine neće biti povećanja cijena, iako su imali najave da bi moglo doći do poskupljenja. Mi radimo sve sa naše strane da uvjerimo vlasti da se ne bi trebala značajnije, odnosno nikako, mijenjati cijena električne energije za privredu u Federaciji Bosne i Hercegovine, jer u zadnje tri godine cijena električne energije za privredu porasla je već za preko 60%. Utoliko smatramo da je cijena za privredu u ovom trenutku realna i da ne bi trebalo da se mijenja. Mi naravno pratimo ovu situaciju, vrlo skoro tražit ćemo i nastavak razgovora sa predstavnicima elektroprivrede i sa predstavnicima vlade federacije kako bismo vidjeli šta se oko tog pitanja dešava. Međutim, kompanija Pirnar iz Bosanskog Petrovca, jedan od najvećih izvoznika u kantonu, protekle dvije godine se suočila sa još većim problemom. Ima je cijena električne energije povećana za 433%, tvrdi direktor Sandi Terzić i dodaje da su oni jedini na širem području kojima se to desilo. Ističe, zbog nestanka konkurencije, od kojih su tri godine prije toga kupovali struju, došlo je do monopola. Jedan od razloga je, znači, kad je vlada federacije ograničila rast cijena električne energije na 20%, elektrodistribucija nije primijenila tu odluku na nas, jer smo mi imali skuplju električnu energiju za 433%. Isto to smo morali da dokažemo sudom, da se drugačije nismo mogli izboriti. Borba je trajala pa sve do decembra prošle godine, gdje smo dobili pozitivan odgovor, gdje smo dobili presudu u našu korist. Objašnjava da u presudi stoji da nije postupljeno prema zakonu i odluci vlade, te da im elektroprivreda treba vratiti višak uplaćenih sredstava. Za 2022. godinu oko 450.000 maraka plus zatezne kamate, a ostaje još cijela 23. da se tuži. Iz elektroprivrede su izjavili žalbu na presudu, pa u Pirnaru čekaju ishod. Zbog situacije da svake godine plaćaju sve skuplju struju, brojne kompanije se odlučuju uložiti u izgradnju solarnih panela, odnosno vlastitih solarnih elektrana. U tome će im pomoći izmjene kantonalnog zakona o prostornom uređenju i građenju, koje su usvojene na posljednjoj sjednici Skupštine. Izmjene su, pored ostalog, izvršene radi usklađenja sa odredbama Zakona o električnoj energiji Federacije, objasnio je resorni kantonalni ministar Almir Imširović. Navedenim federalnim zakonom stvorili su se neophodni preduvjeti za izmjene propisa u oblasti građenja, prema kojima bi se izgradnja malih solarnih elektrana posmatrala kao instaliranje opreme, odnosno oslobodila obaveze pribavljanja urbanističke, građevinske i upotrebne dozvole, a sve u cilju stimulisanja izgradnje objekata koji koriste obnovljive izvore energije. Tako ove dozvole u buduće neće biti potrebne za postavljanje solarnih panela, odnosno elektrana, pored na krovu i pomoćnim objektima građevine, te solarnih nadstrešnica na parceli za proizvodnju električne energije za vlastite potrebe ili prodaju snage do 23 kW. Isto važi i za punionice montažno-demontažnog tipa za maksimalno dva električna putnička vozila.
Federalni parlament nedavno je trebao razmatrati nacrt zakona o unutrašnjoj trgovini. Pored ostalih novina koje donosi, njime bi trebalo da se uvede neradna nedjelja. Preko 100.000 uposlenih u trgovini bi trebalo od sad da ima neradnu nedjelju. Ekonomski analitičari ističu da se predloženim tekstom ne dobija neradna nedjelja. Pošto ovo uređuje Ministarstvo trgovine, a ne Ministarstvo rada i socijalne politike, ne možemo govoriti o neradnoj nedjelji. Ovo je konkretno zabrana rada ne radnicima, već prodajnim objektima, međutim uz niz izuzetaka, i to samo na jednoj polovini Bosne i Hercegovine, odnosno u Federaciji Bosne i Hercegovine. U javnosti se s druge strane, po mom mišljenju, dakle, nudi neka dezinformacija da ovo podrazumijeva neradnu nedjelju za Bosnu i Hercegovinu. Ne. Stvarnu neradnu nedjelju jedno vrijeme su imali Sanjani. Odlučilo je to općinsko vijeće, ali kako nam kažu u službi za razvoj, poduzetništvo i resurse, odluka je ukinuta. Mišljenja su bila podijeljena. Naša anketa pokazala da, kad smo analizirali, evo tu imamo anketu, da je više ljudi da se u stvari radi nedjeljom. U trgovačkom sektoru je bilo tačno 50-50 na osnovu naše ankete. Podijeljena su mišljenja i građana. Ekonomski analitičari smatraju da ovo pitanje treba biti riješeno kroz Ministarstvo rada i nude i drugačija rješenja. Vrlo elegantno rješenje, i to se primjenjuje u svijetu, a to je regulacija studentskog rada. Dakle, studenti su više fleksibilni tokom vikenda da pokriju vikend, kada se inače smatra vikend, dakle, kao dva dana za porodicu i slično, a s druge strane da oslobode, dakle, starije radnike da oni malo više odmaraju. Trenutni tekst zakona je u vidu nacrta. Volja političara u federalnom parlamentu će odlučiti u finalu. Dok se kod nas razmišlja o radnoj ili neradnoj nedjelji, u Njemačkoj su nedavno pokrenuli probni period od 6 mjeseci u kojem će zaposlenici u 45 kompanija širom zemlje raditi 4 dana, odnosno jedan dan manje u sedmici za istu platu. Zagovornici kraće radne sedmice nadaju se da će rad tokom 4 dana u sedmici učiniti radnike sretnijima i produktivnijima. Ovo privlači i one koji nisu voljni raditi cijelu sedmicu da postanu radna snaga, čime se pomaže da se smanji trenutni nedostatak radne snage koji pogađa Njemačku.